U poljoprivrednoj stručnoj i savjetodavnoj službi Niš održan je sastanak predstavnika Ministarstva poljoprivrede i predstavnika poljoprivrednih stručnih i savjetodavnih službi. Tema sastanka bila je projekat unapređenja konkurentne poljoprivrede u Srbiji, popularno nazvan projekat 50-40-10. O sastanku i samom projektu razgovarali smo sa Radovanom Bjelicom, savjetodavcem poljoprivredne stručne službe Prokuplje. Jedna od bitnih stavki jeste da smo danas dobili potvrdu da će u narednom periodu poljoprivredne stručne službe na jugu Srbije, koje nisu do sada imale angažovane agroekonomiste u svom sastavu, za realizaciju ovog projekta i ostalih projekata vezanih za konkurisanje prema Ministarstvu poljoprivrede, moći da angažuju, da kažemo, lice koje će kasnije biti savjetodavac iz agroekonomskog dela, koje će besplatno pružati usluge poljoprivrednim proizvođačima i rukovoditi ovim projektom, jer ovo ne možemo da kažemo da je subvencija, ovo je maltene projekat u kome i poljoprivredni proizvođači će na to morati da gledaju kao projekat, ne samo kao klasičnu subvenciju, nego bukvalno na projekat. Od ideje, načina kako se realizovati ta ideja do same realizacije i kasnije kontrole od strane ministarstva i ljudi koji će raditi kontrolu da li je projekat realizovan i kako je realizovan. U projekat će biti uključene i komercijalne banke, kaže Bjelica, i dodaje da se do sada za učešće prijavilo 16 banaka, čija će imena biti postavljena na sajtu Ministarstva poljoprivrede. Poljoprivredni proizvođači će biti u obavezi da dogovore poslovno-tehničku saradnju sa bankama o učešću od 40% u investiciji. Naravno, oko uslova i načina će sami poljoprivredni proizvođači se dogovarati u razgovoru sa predstavnicima banaka. Imaće mogućnost da od svih banaka koje su potpisale ugovor sa ministarstvom, da se za neku od njih opredele. Moći će da obave razgovori sa više banaka, koja da najpovoljnije uslove, za nju će se odlučiti. Projekat 50-40-10 je, prema rečima savjetodavca iz Prokuplja, najbolji projekat do sada, zahvaljujući kome će poljoprivrednici moći da ostvare velike investicije. Mislim da će biti dosta poljoprivrednih proizvođača koji će na Topličkom okrugu se javiti i učestvovati u ovom projektu. Naravno, projekat traje 3 godine, to je 4. ili 4. godine, nećemo moći da apliciramo u decembru mesecu, tako da kažem, ajde, trajeće 3,5 ili 4 godine, 2024. godine se završava, 2 put godišnje će biti raspisivan minimalno taj projekat, tako da poljoprivredni proizvođači imaju dobar projekat ispred sebe, ne moraju odmah na prvom konkursu da se jave, mogu se raspitati, razmisliti i ozbiljno ući u ovu priču. Prvi uslov za konkurisanje za projekat unapređenje konkurentne poljoprivrede u Srbiji je da poljoprivrednik ima registrovano poljoprivredno gazdinstvo i ne može imati veću proizvodnju od one koja je propisana pravilnikom, naglašava Bjelica. Uslovi su isti, da gazdinstvo ne ide u IPARD. Znači, ovo je mera koja ostaje u nacionalnim okvirima. Znači, mora imati manju proizvodnju i pre svega je predviđena manjim i sitnim i srednjim poljoprivrednim proizvođačima za unapređenje njihove proizvodnje i stvaranje neke stabilnosti.